U sredu 15. avgusta održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Svrljig i Zavoda za transfuziju krvi Niš, u kojoj su dali krv radnici tri svrljiška kolektiva. Akcija je po prvi put organizovana u prostorijama preduzeća Trilord Svrljig, a pridružili su se još i radnici preduzeća Zlatni Timok i Kameleon. Tom prilikom krv je ponudilo 28 davaoca, a prikupljeno je 18 jedinica krvi. Po prvi put krv je dalo 9 davaoca. Crveni krst Svrljig i Zavod za transfuziju krvi iz Niša zahvalili su se svim dobrovoljnim davaocima na ponuđenoj krvi, kao i poslodavcima koji su obezbedili uslove i prostor za realizaciju akcije.